Kako RTV Stara Pazova nezvanično saznaje, policija je kod poljoprivrednog dobra Jovanjica pronašla veliku plantažu marihuane. Na putu ka Petrović Salašu, gde se nalaze plastenici pomenute firme, od jutra se primećena velika aktivnost policije i pretpostavlja se da su pronađeni zasadi većeg obima. Špekuliše se da je pronađena marihuana u zasadu namenjenom za uzgoj industrijske konoplje. Saznajmo da je prevedeno više osoba, od toga nekoliko sa teritorije opštine Stara Pazova. Inače, kompanija Jovanjica je u javnosti poznata kao jedan od najvećih proizvođača organskih proizvoda u Srbiji. MUP se još nije zvanično oglašavao povodom ovog slučaja.